Šah ima veliku odgojnu ulogu kod mladih jer putem učenja i same igre utiče se na razvoj pamćenja, logike, koncentracije te razvija trajno traženje optimalnih rješenja. Obrazovanje je u fokusu Varaždinske županije sa ciljem stvaranja sustava jednakih šansi za sve učenike. Stoga je u sklopu aktivnosti prije 5 godina u sklopu Centra izvrsnosti za informatiku pokrenut projekt popularizacije šaha u osnovnim i srednjim školama. Projekat samog šaha provodi se kroz 3 aktivnosti. Znači, izvannastavna aktivnost u osnovnim i srednjim školama, pojedinačno natjecanje u šahu, kao i u sklopu programa Centara izvrsnosti postoji projekat za šah. U tom periodu postignut je značajni iskorak, značajno je populariziran šah, povećana je razina šahovskog znanja i ostvareni su odlični rezultati na brojnim natjecanjima. Upravo s tih osnova smo se danas mi ovdje okupili kako bismo vama, dragim učenicima i učenicama, čestitali na odličnim rezultatima, zahvalili na vašem trudu, kako bismo vam iskazali iskrenu zahvalnost što volite, cijenite i gajite određenu ljubav prema šahu zajedno sa svojim mentorima, jer kao što znamo, šah potiče razvoj mozga, potiče kreativnost, on nas uči planirati i vi ste naši mali genijalci. Natjecanje u šahu Puško je sastavni dio projekta popularizacije šaha u školama Varaždinske županije, sastojalo se od 5 turnira tijekom školske godine u 3 kategorije, niži i viši razredi te srednje škole. Na turnirima je ukupno sudjelovalo 169 učenika iz 32 škole. Šah je prije 10 godina u parlamentu Europske unije proglašen misaonom disciplinom koju je poželjno uvoditi u obrazovne sustave u škole i mi to u Varaždinskoj županiji smo odlično napravili. Uživamo u šahu, napredujemo, dobivamo nova iskustva i jednostavno učimo. Ovo je lijepi projekt, osim ovog pojedinačnog prvenstva učenika škola Varaždinske županije. Naš projekt se sastoji još i od izvan nastavnih aktivnosti u školama i svakako tu je nadogradnja Centar izvrsnosti, program šah. Tako da je Varaždinska županija uspjela u tom zadatku popularizacije šaha i iskorištavanja dobrobiti za djecu u njihovom učenju i obrazovanju. Nakon završenog turnira i zbrojenih bodova dobiveni su i županijski prvaci u šahu po kategorijama. Prvo mjesto u kategoriji nižih razreda kod dječaka osvojio je Joško Pešić, učenik 6. osnovne škole Varaždin, dok je kod djevojčica prvo mjesto pripalo Petri Šestak iz Črešnjeva. U kategoriji viših razreda najbolji su bili Petar Križanić iz Varaždinskih Toplica i Laura Friščić iz Ivanca. Najbolji srednjoškolci su Hrvoje Hosnjak i Silvija Ričko, oboje učenici Varaždinske elektrostrojarske škole. Posebne nagrade za fair play primili su Adrian Petrus i Jako Friščić.